Dobar dan svima, veliko je zadovoljstvo danas biti u gradu Prijedoru. Po prvi put grad Prijedor će učestvovati u televizijskom programu Ritam Evrope. Mi smo i ove godine poslali poziv za grad Prijedor. Prošle godine nismo dobili poziv, ali ove godine smo promptno pozvali na sastanak sa gradonačelnikom grada Prijedora. Moje veliko zadovoljstvo je što ću imati priliku da upoznam decu grada Prijedora i što će oni biti rame uz rame, zahvaljujući gradonačelniku grada Prijedora i njegovom timu ljudi. Rame uz rame uz grad Novi Sad, grad Beograd, grad Niš, Kragujevac, Podgoricu, Bijeljinu i ostale gradove regiona, ajde slobodno mogu da kažem i na Kipru, Larnaku ili Masov, Nikoziju, koji će učestvovati u najvećem televizijskom projektu ovoga tipa u Evropi, koga podržavaju ambasadori zemalja Evrope i Evropske unije. Naravno da je uvek zadovoljstvo upoznati energične, mlade ljude koji imaju viziju i koji imaju stav da ovakav televizijski program koji će biti namenjen deci od 14 do 20 godina je dobar za njih i za njihovu omladinu. Mi ćemo tragati za najboljim pevačima i najboljim plesačima grada Prijedora. Nadam se da ćemo do 15. marta imati i, odnosno siguran sam da ćemo imati i audiciju u gradu Prijedora, onda na Radio Televiziji Republike Srpske uživo ćemo imati televizijski prenos. Mislim da ćemo imati najveći rekordan broj do sada učesnika u televizijskom prenosu. Naša ekipa iz Beograda će dolaziti jedan puta nedeljno da radi obuku sve do septembra meseca sa odabranom decom i omladinom grada Prijedora. A ukoliko grad Prijedor pobedi, sledeće godine je televizijski prenos iz grada Prijedora. Region će videti šta to grad Prijedor ima, turističke potencijale i sve ono što je lepo iz ovog grada treba da izađe, što bismo mi rekli, u etar. Želim da se zahvalim gradonačelniku grada Prijedora na brzom odgovoru, na potpisu ugovora i protokola o saradnji i na dozvoli što imamo priliku da upoznamo i da radimo sa decom grada Prijedora. Želim da kažem našim građanima da smo danas potpisali ugovor sa predstavnicima programa Ritam Evropi, čim sam posebno ponosan i zadovoljan. Danas smo dogovorili uslove pod kojima će grad Prijedor učestvovati u ovom eminentnom programu. Naravno, ono što je najbitnije u svemu tome, tu ćemo da predstavimo naše prijedorske mlade talente koji znaju da pjevaju, da igraju, da plešu, i to je ono što je najbitnije u svemu ovome, da naši mladi ljudi se pokažu i dokažu na ovako prestižnom takmičenju i na medijima širom Evrope. Moram da kažem da je učešće u Ritmu Evrope 10 zemalja Evrope i to je ono što je jako bitno. Ovim ćemo pokazati ono što imamo najbolje od grada Prijedora, to su naša djeca, omladina, kao što ste čuli, od 14 do 20 godina. I ono što naš grad ima, a to su naše prirodne ljepote i resursi kojima Prijedor raspolaže. Samim tim, pored toga što će naša djeca biti poznata van teritorije grada Prijedora, samim tim ćemo i prezentovati i pokazati naš grad u ljepšem i boljem svjetlu. To je ono što je naša misija i vizija. Želimo da u ovih par mjeseci do samog održavanja ovog programa, da ugostimo ljude koji se bave ovim programom, da izaberemo najbolji od najboljih iz grada Prijedora kako bi nas predstavljali na eminentnom takmičenju i naravno da oni nakon što, ako, nadam se da hoće, ostvare pobjedu, putuju u zemlju pjesme koje su pjevale. Znači, ako djeca budu pjevale pjesmu, recimo, iz Portugala i pobjede, putovat će u Portugal na nekih 70 dana kako bi upoznali tu zemlju. Puno je tih ideja koje su nam ovdje predložene i zaista želimo da učestvujemo u punom kapacitetu i stojimo na raspolaganje, naravno, prvo našoj djeci, a onda i ljudima koji su zaduženi za ovaj veliki projekat.